Na sjednici odvora Udruženja za trgovinu, ugostiteljstvo i turizam kantonalne privredne komore Tuzle je naglašena potreba uspostavljanja bolje saradnje službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona i privrede ovog područja. Predsjednik odvora ovog udruženja, Kasim Selimović, je kazao da u posljednje dvije godine privrednice imaju veliki problem zapošljavanja radne snage. S druge strane, kako navodi, na evidenciji službe za zapošljavanje je više od 75.000 osoba. Nažalost, sve više imamo slučajeva da Naci firme koje se obrate za određeni broj ljudi od, prema Zavodu za pošajanje ne dobiju ni jednog jedinog kandidata za interesiranog za posao. Kroz programe aktivne politike zapošljavanja podržano je 719 poslodavaca kod kojih su zaposlene 1493 osobe. Podržano je i osnivanje 160 malih preduzeća, čime je omogućeno i novo zapošljavanje. Nakon potpisivanja novih ugovora, a nakon što je okončan posljednji javni poziv krajem septembra, ove brojke će biti znatno veće, kažu u službi za zapošljavanje naše kantona. Federalni zavod i službe za zapošljavanje u federaciji su nastojale da sve bude transparentno od javnog poziva od programa Sve se znači nalazi na web stranici, sve se može koristiti i uvijek preporučujem poslodavcima da u detalje sve iščitaju kako znaju u koji posao ulazi, odnosno u kakav ugovor ulazi. Znači data je čak i mogućnost zamjena ovaj, radnika dva puta po svakom ugovoru i maksimalno e, sufinansiranje zapošljavanja 20 osoba po svim programima iz, iz jednog javnog poziva. Vladi federacije će biti upućeni zaključak na osnovu kojeg bi je postojeće stanje trebalo popraviti popraviti, kaže Selimović. Oni su prije svega prema odruženju poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine. Zakšak bi se odnosio da oni kandidati, to je osobe koje traže za poslenje, ukoliko odbiju ponuđeno radno mjesto, da više nema pravo da koristi određene benefite preko Zavoda za pošljavanje. Na današnjem skupu predstavljen je i novi pravilnik od odjeli nagrade Zvijezda turizma BiH koju dodjeljuje Privredna komora federacije. Ovu nagradu smo prvi put dodjelili ove godine 2019. i bez a, kategorija, bez posebnih kriterija, dodijeli smo nagradu a, deo Panonika za izuzetne rezultate koje su ostvarili u oblasti turizma. Ovaj put a, privredna komora federacije formira poseban a, tim koji će a, ocjenjivati najviše negdje od 3 do 5 mjeseci pristigle kandidature za dodjelu priznanja. Znači, ovaj put će to biti na vrlo visokoj stručnoj razini i kvalitet će sigurno biti zagarantovan. Saradnja privrednika i službe za zapošljavanje naše kantona bi nakon ovog skupa trebali biti čvršća, jer je to jedini put ka ravnomjernom razvijanju privrede, kazali su organizatori.